Televizija Vijesti u saradnji sa Ipsos Strategic Marketingom sprovela istraživanje javnog mnjenja početkom ove sedmice na reprezentativnom uzorku od 802 građanina Crne Gore. Pored rejtinga javnih ličnosti, građane smo pitali o njihovoj ocjeni, da li Crna Gora ide u dobrom smjeru. U našem istraživačkom centru je Radomir Kračković. Radomire, šta misle građani, da li smo krenuli pravim putem i ko su najpopularnije javne ličnosti? Osnovni pokazatelj stanja u zemlji se dobija iz odgovora na pitanje da li Crna Gora ide u dobrom ili lošem smjeru. U poređenju sa zemljama u regionu veoma visok procenat građana Crne Gore smatra da je zemlja na dobrom putu, ali očigledno da su građani po ovom pitanju podijeljeni. Rast broja onih koji misle da se ide u dobrom pravcu ukazuje na stabilnost vlasti, a njegov pad govori da rastu šanse opozicije. Simpatizeri vladajućih stranaka su, kao što vidimo, očito optimističniji kada ocjenjuju stanje u Crnoj Gori, što je istovremeno i odraz njihove lojalnosti tim strankama. Na drugoj strani, pristalice opozicije veoma kritički ocjenjuju stanje u zemlji. Rejting javnih ličnosti napravljen je na osnovu pozitivnog ili negativnog utiska građana o njima. Ubjedljivo najbolje ocjene dobio je predsjednik države Filip Vujanović. Njegov visok rejting posljedica je činjenice da su Vujanovićeve izjave uglavnom pomirljive, odnosno ne polarizuju javnost. Osim toga, on nije na izvršnoj funkciji, tako da ne mora dnevno donositi odluke koje izazivaju oprečne reakcije građana. I među Crnogorcima i među Srbima predsjednik uživa gotovo jednaku podršku, a povoljne ocjene mu stižu i od pristalica opozicije. Na drugom mjestu je direktorka Mansa Vanja Ćalović. Ona također uživa široku podršku uz veoma mali procenat negativnih ocjena. Budući da je ovo istraživanje rađeno početkom sedmice, odmah nakon protesta zbog poskupljenja struje, moglo bi se reći da javnost odobrava aktivnosti Ćalović i njene organizacije u razotkrivanju sumnjivih poslova državnih organa. Afera Telekom i poskupljenje struje nisu bitni uticali na popularnost premijera Igora Lukšića. Istraživanje je obavljeno prije nego što je objelodanjen premijerov put u Maroko, tako da ne možemo znati da li bi ta skrivana posjeta uticala na raspoloženje građana. Od svih političara i javnih ličnosti sa našeg spiska, Lukšić će u narednom periodu morati da rješava najviše vrućih tema, što može i pozitivno i negativno uticati na njegov rezultat. Visoke ocjene dobio je i gradonačelnik Podgorice Miomir Mugoša. Zanimljivo je da su ga stanovnici glavnog grada slabije ocijenili nego u drugim mjestima. To bi moglo da se tumači kao nezadovoljstvo radom čelnika tih opština, ali i da o Mugoši bolje misle oni koji ga manje znaju. Kao i u ranijim istraživanjima, lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović oštro dijeli javnost. Upravo tim oštrim podjelama može se tumačiti činjenica da je lider SNP-a Srđan Milić nešto popularniji od Đukanovića. Zanimljivo je da Svetozar Marović ima više negativnih nego pozitivnih ocjena. Afera Zavala, ali i mnoge druge u Budvi, očito su politički koštale nekada moćnog potpredsjednika DPS-a. To bi moglo da znači da u slučaju većih potresa u vladajućoj partiji, Marović neće igrati neku značajniju ulogu. Sa visokim procentom negativnih ocjena lidera SDP-a Ranka Krivokapića, koji također oštro dijeli javnost svojim istupima, častile su pristalice opozicije, dok su na isti način šefovima opozicije Andriji Mandiću i Nebojši Medojeviću uzvratili simpatizeri vladajućih stranaka. Za razliku od njih, Srđan Milić ima znatno manje nepovoljnih ocjena. Što se tiče ostalih, njihov rejting kreće se u granicama očekivanja i vidimo kako to izgleda u konačnom skoru. Ovo istraživanje televizija Vijesti u buduće će sprovoditi svakog mjeseca kako bi pratila osnovne trendove na političkoj sceni. Toliko za danas iz istraživačkog centra naše televizije.